U subotu 20. aprila na Sportskom centru Pastirište pred oko 150 gledalaca odigrana je utakmica između Fudbalskog kluba Svrljig i Fudbalskog kluba Zaplanjac iz Gadžinog Hana. Domaći fudbaleri pobedili su goste rezultatom 2:1 i time su ostvarili 4. pobedu u prolećnom delu sezone i nova 3 boda. Golove za domaću ekipu postigli su Marko Đurić u 36. i Nenad Ilijić u 65. minutu. Poraz ekipe iz Gadžinog Hana ublažio je pogodak Marka Stefanovića u 82. minutu. Sudija Miloš Petrović iz Aleksinca na ovom susretu podelio je 5 žutih kartona i udaljio je sa klupe trenera Fudbalskog kluba Zaplanjac u 85. minutu. U 23. kolu Niške fudbalske zone Svrljižane očekuje susret sa fudbalskim klubom iz Pukovca koji se nalazi na 13. mestu na tabeli.